prognozirate rezultat istorijske utakmice Argentina BiH? 2-1. Ko će dati gol? Pio, on će Džeko, nima ko drugi. Za Argentinu? Za Argentinu. Ima onaj futbalir, kako novo ime njemu. Messi, čini mi se. Pa najrealnije bi bilo da pobjedimo, a pobjedit ćemo sigurno rezultatom 1-0. Biće teško, ali ćemo pobjediti. Pa evo, mislim večeras da će biti 2-1 za naše Zmajeve. Međutim, kako god se završi ova utakmica, mi smo dosegli ono što do sada nikada nije zabilježeno u istoriji Bosne i Hercegovine, to je ovaj plasman za svjetsko prvenstvo. Dakle, naši Zmajevi su u svakom slučaju favoriti i pobjednici. 2-1. Za koga? Za Zmajeve. Ko će dati golove? Džeka. Oba gola. A za Argentinu? Mes. 2-1 za Bosnu. 2-1 Bosna. 1 Bosna. 2-0 za BiH. Moraju Zmajevi pobijediti. Moraju, oni to su dužni. Mi želimo svi. Ja im čestitam. Možemo. 2-0 Argentina. Što će reći Zeče? Ne znam. Nemam pojma. 2-1 za Bosnu i Hercegovinu. Pa naravno, minimalno 1-1 ili 1-2 za nas, naravno. Pobjeda mora biti. Inače, ovo je istorijski uspjeh za našu reprezentaciju, tvoj komentar. Ma ništa, ludnica, od jutro sam igrao u želcu, čim pamtim večeras na utakmicu. Ne znam što, baš uzbuđenje, ono, do vrha. Prognoza, prvo da pozdravim sve naše navijače, Bosance, fanatikose i ove lukavačke sijukse. Srdačan pozdrav svima. A prognoza, da kažemo, želja je jedno, a stvarnost je drugo. Ja sam tu iskusan 20 godina kao navijač, ovaj fanatikos, i bio sam na svim utakmicama u Zenici i u Sarajevu. Dobro znaju ko sam, što sam, i sretan sam ko niko na ovom svijetu što sam uspio da pružim podršku do ovog cilja željenoga mundijala u Brazilu. A prognoza nek bude po meni 1-1.